Volonteri Fonda za pružanje pomoći izbeglim, prognanim i raseljenim licima Vojvodine pripremili su 1500 paketa pomoći koji će biti dostavljeni socijalno najugroženijim porodicama. Paketi sa osnovnim životnim namirnicama bit će isporučeni tokom narednih dana širom pokrajine. Ova pomoć je u vidu prehrambenih proizvoda sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu. Ideju, molbu fonda je pokrajinska vlada podržala i za te namene izdvojila je najveći deo sredstava i upravo smo iz tog razloga i u prilici da danas organizujemo pakovanje paketa koji će već od sutra biti distribuirani širom autonomne pokrajine Vojvodine. Direktor Fonda za pružanje pomoći izbjeglim, prognanim i raseljenim licima Vojvodine zahvalio je svim volonterima koji su učestvovali u pakovanju paketa, kao i onima koji će ih na terenu uručiti porodicama. Mi smo sa svim lokalnim samoupravama u autonomnoj pokrajini Vojvodini komunicirali, od njih dobili spiskove neugroženih porodica i preko njihovih volonterskih servisa će ova pomoć doći do krajnjih korisnika. Pored ovakvih humanitarnih akcija za socijalno ugrožene porodice, pokrajinska vlada obezbedila je ovaj vid podrške za sve penzionere sa primanjima manjim od 30.000 dinara.